Zagreb, grad kazališta, umjetnosti i tradicije, ali i grad koji sve više postaje međunarodna točka susreta. Došao sam iz Finskoj, ja sam iz Portugala, ali došao sam iz Finskoj, zašto moja žena iz Hrvatske, upoznali smo se u Portugalu kada je ona tamo radila prije 15 godina. Pa i uvijek kažem, meni je tu super, ljudi poštovao naš posao, a po mene puno više nego u Portugalu recimo. Tu uvijek ima poštovanje prema baletu i ljudi to voli, baš se vidi kad ima predstava, kad neko nas upozna na ulice, to je uvijek jako lijepo. Guillermo je u Zagreb došao zbog ljubavi prema prima balerini Ivi Vitić, koju je 2011. upoznao u Lisabonu, gdje je talentirana Zagrebčanka bila u angažmanu Portugalskog nacionalnog baleta. Odlučili su zajedno nastaviti karijere u zagrebačkom HNK. Sad sam doma, ja mislim da čak i više nego u Portugalu sam doma, sad mi je to, čak moja mama kaže, baš se vidi da nisi više iz Portugala, više sam Hrvat. Dobro, jezik još moram, ali mislim da tak se osjećam. S juga Italije u Zagreb stigla je slučajno zbog audicije za balet Giselle, no ono što je počelo kao kratka profesionalna avantura preraslo je u 11 godina života u Hrvatskoj. Kristijana je danas jedna od važnih članica ansambla zagrebačkog HNK i ne razmišlja o povratku u Italiju. It's a beautiful place, a beautiful theater, and to work here is really different because I've been working in other theater, and atmosphere it's different. Here somehow it's like you feel at home and colleagues are helping each other. There is competition, but good competition. There is no bad competition, and I mean, as I said, if you work in a good atmosphere, everything becomes like easier in a way. Za Kristijanu Italija i Hrvatska dijele slične strasti prema umjetnosti, životu i zajedništvu, no postoji velika razlika u hrani. Food is very different because here you have a lot of meat and I don't eat meat. I stopped eating meat already a long time ago, so this is like all the traditional food of Croatia, it's like meat. It's just meat, so this is really different, but I mean I cook a lot. So I mean you have really good ingredients and stuff. So I cook at home usually, but when I go out, I also have like a lot of things that I like here in Croatia. I love fritule. Rođen u Tokiju, odrastao u Francuskoj, a plesao širom Europe. Simon Yoshida u Zagreb dolazi također vođen preporukom kolega. Ono što je pronašao nije bio samo posao, nego mir, bliskost s publikom i osjećaj pripadnosti umjetničkoj obitelji. Compared to the other theaters I have been in the past, it's much smaller number of audience. So they are actually closer also because of our structure of the stage to the audience, and I feel much closer to them, so it feels much more intimate with them, whether it's just some breathing, whether it's some love, whether it's some emotions that they felt through our dancing. So in that sense I like it. I just don't know exactly who came to watch, but it feels nice to be connected in a non-physical way. Za Simona Zagreb nije samo nova radna stanica, nego mjesto gdje umjetnost prelazi granice jezika i postaje most među ljudima. Pozdrav gledateljima globalne Hrvatske. Matane. Ciao tutti!